Председателя Милатовиќ, благодарам за ова интервју. Бевте многу пријателски настроен за време на дводневната посета на Скопје. Рековте, овде сум како брат во братска земја. Нема отворени политички прашања меѓу двете земји, но нема ни соодветно ниво на економска соработка. Трговската размена е, како што рековте и самиот, некаде околу 60 милиони евра. Рековте да се потрудиме во прво време да ја донесеме барем до 100 милиони евра. Како може тоа да се направи? Prije svega, zadovoljstvo mi je što razgovaramo o ovim temama. Kao što sam rekao i na preskonferenciji sa predsjednicom, ja sam u svojoj trećoj zvaničnoj posjeti jednoj od zemalja Zapadnog Balkana, nakon Srbije i Bosne i Hercegovine. Ovdje sam u Sjevernoj Makedoniji. Rekao sam da sam došao kao prijatelj u jednu prijateljsku zemlju. I ono što je važno da odsustvo otvorenih pitanja, zaista prijateljski i politički odnosi koje mi imamo. Ja izuzetno cijenim vašu predsjednicu, također dobru saradnju koju imamo sa vladom vaše zemlje. Dodatno da pokušamo da zajedno damo jedan impuls za unapređenje i ekonomske saradnje. Kao nekadašnji ministar ekonomskog razvoja u vladi Crne Gore i ekonomista po profesiji, uvijek stavljam fokus na ekonomsku saradnju u okviru mojih zvaničnih posjeta. Rekli ste i sami da je ekonomska saradnja nekih 60 miliona eura. Ona je apsolutno ispod potencijala i upravo iz tog razloga sam imao i jedan dobar sastanak sa vašim najvećim privrednicima, dodatno dajući fokus upravo na trgovinskoj razmjeni između Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Razgovarao sam i sa predsjednikom vlade o uspostavljanju aviolinije između Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Mislim da ima prostora da se to uradi i da bi to bio jedan važan korak naprijed ka unapređenju ekonomske saradnje i optimista sam da se to može desiti i u susret ovoj turističkoj sezoni. Vaš predsjednik vlade će boraviti u Crnoj Gori početkom juna mjeseca ove godine i nadam se da ćemo prije njegovog dolaska moći zajedno da donesemo dobre vijesti. Direktor naše nacionalne aviokompanije će uskoro doći ovdje da upravo pokuša da realizuje ovu jednu zajedničku inicijativu. Станува збор за авионска линија Скопје-Тиват или Охрид-Тиват? Znate kako, to je manje važno. Da li će biti Skoplje-Podgorica, Skoplje-Tivat, Ohrid-Tivat. Izuzetno je važno da se ona uspostavi. Danas sam razgovarao i sa privrednicima iz Makedonije koji dovode turiste u Crnu Goru. Mislim da bi turističke agencije iz Makedonije mogle negdje da garantuju jedan dio putnika koji bi svakako bili tu u okviru turističke sezone i mislim da bi to zaista onako bio jedan dobar podstrek. Razgovarao sam sa vašim velikim kompanijama, uključujući Alkaloid, Vitaminku, Tikveš, Gim i tako dalje. To su sve kompanije koje su već prisutne u našoj zemlji i mislim da postoji dodatno prostora za i veće njihove investicije, za dodatno veću trgovinsku razmjenu između naše dvije zemlje i upravo i ova moja zvanična posjeta vašoj zemlji je na neki način jedna politička poruka da mi to želimo. Dodatno, do sada su dvije vlade imale jednu zajedničku sjednicu. Danas sam upravo i sa vašim premijerom razgovarao o mogućnosti da se napravi nova sjednica zajednička dvije vlade, vlade Crne Gore i vlade Sjeverne Makedonije i mislim da će se ove godine i raditi na tome. Tako da
to su sve neki opipljivi rezultati upravo ove prijateljske posjete. Велите дека премиерот Мицковски ќе дојде во Црна Гора на почетокот на јуни, предпоставувам за да присуствува на самитот ЕУ Западен Балкан. Вие, председателе Милатовиќ, сте имале 19 години, кога во 2005 Македонија го доби кандидатскиот статус за Европската Унија. Денес, 20 години подоцна, Црна Гора има затворено 14 поглавја од 35 во преговорите за членство, а Северна Македонија го има завршено само скринингот. Имавте шанса да го слушнете ставот на нашиот државно владин врв во однос на перспективите во европскиот процес. Ставот на премиерот е прилично јасен, баш овие денови додека сте вие овде два пати дава децидна изјава, вели ако треба ќе чекаме и децени. Јас не се поместувам ни милиметар додека не добијам гаранции од Европската Унија. Како гледате вие на македонската сага со Европската Унија? Mislim da je Makedoniji učinjena velika nepravda u procesu evropskih integracija, da je to zemlja, kao što ste rekli, koja je davno dobila status kandidata 2005. godine, čak i prije nego što je Crna Gora obnovila svoju nezavisnost. Međutim, da su često upravo bilateralni odnosi između Makedonije i komšija, susjeda makedonskih, bili glavna prepreka na makedonskom putu u EU. I upravo iz tog razloga ja moram da kažem ovdje zbog makedonskih građana, naših prijatelja, iskrenih prijatelja. U Crnoj Gori mi Makedonce doživljavamo kao braću. I ovo nije stav predsjednika Crne Gore, ovo je stav jednog običnog čovjeka u Crnoj Gori, a to je da čini nam se svima da je zaista Makedoniji napravljena nepravda. I da je Makedonija često, kao što sam rekao, bila zarobljenik određenih bilateralnih odnosa i ponekad nepotrebno velikih zahtjeva komšija u okruženju. Ali znate kako, svijet u kom živimo nije uvijek pravedan. Ja mislim da vi imate jednu dobru predsjednicu, mislim da imate jednu sposobnu vladu. U svakom slučaju, makedonski građani i makedonski donosioci odluka će najbolje znati na koji način da pristupe svemu ovome. Ono što sam ja danas rekao i izlažući i govoreći pred studentima Univerziteta u Skoplju zajedno sa predsjednicom, mislim da ćete imati izbor. Da li želite da budete u pravu ili želite da postanete članica Europske unije. I to je izbor koji imate. Crna Gora u tom smislu je sada percipirana i od strane Europske komisije kao najnapredniji kandidat od svih 10 kandidata. Mi smo do sada zatvorili 14 pregovaračkih poglavlja. Ispred nas je jedan ambiciozan cilj, smatramo da je on ostvariv, a to je da Crna Gora postane 28. zemlja članica Europske unije do 2028. godine. I iako najmanja među svim zemljama kandidatima, Crna Gora želi da svojim primjerom zajedno sa partnerima u Evropi pošalje jednu važnu poruku. A to je sljedeća poruka, da je proširenje živo, da se ono dešava, da ono nije samo u riječima evropskih političara koji, znate, često dođu u neku od naših zemalja sa velikim riječima, možda malo dijela. I upravo mislim da je taj uspjeh Crne Gore dobra poruka svima u regiji da je proširenje živo, da je ono moguće. Mislim da nakon svega onoga što se recimo desilo Makedoniji, da veliki broj građana u Makedoniji zapravo sumnja da je to uopšte i moguće da se desi. Upravo u tom smislu je primjer uspješnog članstva Crne Gore vrlo važan. Ne samo za Crnu Goru, nego za sve zemlje u susjedstvu.
веќе самиот рековте, 2028 ја имате поставено како цел, година во која што Црна Гора ќе стане членка на Европската Унија и сметате дека тоа е остварлива цел. Моето прашање би било, мислите дека ќе можат актуелните земји членки само за Црна Гора да го ратификуваат пристапниот договор или ќе треба да чекате и други земји кандидати да го завршат пристапниот процес па во група да влегувате во ЕУ? Ono što sigurno pratite proces proširenja, trenutno znate da Island ima ovoga ljeta referendum, da li da nastave pristupne pregovore. И изгледа сосема солидна група Исланд и Црна Гора. I čini mi se da ukoliko bi građani Islanda se odlučili da nastave pregovore, a oni mislim da su zatvorili već 11 poglavlja, da bi jedan vrlo realističan scenario bio da 28. ili 29. godine, sad je to manje važno, ali sasvim sigurno u okviru mandata sadašnje Evropske komisije Crna Gora i Island postanu buduće članice Evropske unije. Tako da mislim da je to realno. Да. Председателе, не сум ни прв што ќе ви го постави тоа прашање. Реално постојат дилеми, да речеме, околу тоа што ќе се случува во Франција, особено во пресред на изборите следната година. Вие за сосед ја имате Хрватска. Од таму, досега Хрватска не ве блокирала, но од таму доаѓаат некакви сигнали дека може би ќе има одредени барања во пристапниот процес. Има таков тип настравување кај вас? Znate kako, nije Makedonija jedina zemlja koja ima određene bilateralne probleme u ovom procesu. Rekli ste da Crna Gora ima i određena otvorena pitanja sa Hrvatskom, koja je sadašnja članica i koja u tom odnosu, u odnosu na Crnu Goru, ima veći leverage, veću polugu u kontekstu nekog pregovaračkog procesa. Hrvatska je, nažalost, već blokirala jedno pregovaračko poglavlje koje je u tehničkom smislu spremno bilo da se zatvori, ali u političkom smislu Hrvatska nije digla ruku za to. Tako da nadamo se da ćemo u ovom periodu ispred nas biti u stanju da zajedno sa hrvatskim partnerima riješimo neka otvorena pitanja. Mislim da bi članstvo Crne Gore bilo i u hrvatskom interesu, da bi se na taj način dodatno osnažila stabilnost i prosperitet zemalja Zapadnog Balkana. Ali to je vrlo važno da svi shvatimo. Pored tehničkog dijela procesa, koji se tiče prosto preuzimanja neke pravne normative Evropske unije i preuzimanja te pravne normative u naše pravne sisteme, postoji politički dio ovog procesa. A to je da na kraju svaka zemlja članica od njih 27 mora da podigne ruku za članstvo neke od novih članica. U tom smislu mi naravno najviše trebamo da radimo na odnosu sa Hrvatskom, vi vjerovatno sa nekim drugim zemljama. Postoje i ove velike zemlje u okviru Evropske unije, spomenuli ste Francusku, koje nekad znaju da promijene pravila igre. Znate, i Crna Gora je morala da prihvati novu metodologiju koju je upravo predložila Francuska. Francuska također ima izbore naredne godine. U svakom slučaju moramo svi zajedno da radimo na porukama koje šaljemo prema tim zemljama. Ja recimo vrlo često boravim u Parizu, razgovaram ne samo sa predsjednikom, nego i sa parlamentom, sa svim poslaničkim klubovima u francuskom parlamentu, pokušavajući prosto da neka potencijalna otvorena pitanja koja oni imaju i na koja imaju pravo u jednom direktnom razgovoru
odgovorim. Ќе ви требаат најмалку 3/5, нели, во нивниот конгрес за ратификација на договорот. Ме интересира, што мислите за колумната која што заеднички во Франкфуртер Allgemeine Zeitung ја објавија српскиот претседател Вучич и албанскиот премиер Рама, во кое што побара брз влез во заедничкиот европски пазар, во Шенген, за сметка на немање право на вето, немање комесар, немање европратеници. Што мислите вие за тој пристап? To je naravno njihovo pravo. Ono što ja mogu da vam kažem je da proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji je potpuno tradicionalan. Znači, mi trenutno razgovaramo sa Evropskom unijom o punopravnom članstvu na isti onaj način na koji se to članstvo dešavalo u svim prethodnim slučajevima. To je naš fokus. Се поставува ли прашањето за немање, губење на одредени права што ги имаат сегашните членки на некои од тие разговори што ги имате? Nije trenutno dio razgovora. Znači, što se tiče Evropske komisije u odnosu prema Crnoj Gori, ponavljam, proces pristupnih pregovora se vodi na isti način na koji se on vodio do sada. Tako da, to je off the table, što bi rekli Englezi, kad je u pitanju Crna Gora. Makar za sada. Да. Вие сте спремни да се откажете од нешто, ако тоа дојде на маса? Pa ja ne bih komentarisao šta bi bilo ako bi bilo. Za sada ponavljam, mi ovome pristupamo na onaj način na koji se članstvo dešavalo i do sada, oko Slovenije, Hrvatske, Bugarske, Rumunije, Poljske, Baltičkih zemalja i tako dalje. Tako da to je ono o čemu Crna Gora trenutno razgovara sa Evropskom unijom. И само уште едно прашање. Колку овој процес на пристапување вистински, суштински ја реформира Црна Гора? Да речеме, дел од граѓанското општество, иако тоа е моја и задача, понекогаш забележува на тоа дека дел од промените се формални, а не суштински. Ja mislim da je proces evropskih integracija jedno snažno sidro koje je takozvani roadmap reformske agende koje svaka od zemalja kandidata treba da iskoriste kako bi prosto postali društva koja su demokratski razvijenija, koja su institucionalno stabilnija i koja su ekonomski razvijenija. Ja sam inače zagovornik i u Crnoj Gori i u kontekstu naše unutrašnje politike da upravo imamo ovakav pristup, da zaista suštinski sprovodimo reforme koje se od nas traže. Da to ne budu samo oni štrikovi formalni, nego da na kraju ne radimo to zbog neke evropske birokratije, nego zbog naših građana i zbog njihovog boljeg života. I ovo je suštinski jedan dar sa neba koji imamo i mi i sve ostale zemlje kandidati, da sprovedemo suštinske reforme. Благодарам за овој разговор. Hvala i vama.